svim ljudima je zasađena jedna ružina stabljika. I bi pažljivo zasađena, te se korijen njen pružio duboko u zemlju. Zemlja sama bi dugo pripremana da taj korijen primi. Taj korijen je bio Ibrahim, alejhiselam. Kako je izrastala, stabljika bi njegovana da se ne razvija u neželjenom pravcu, u pravcu u kojem gospodar nije želio. Pripremana zemlja, dubok korijen, te priživa njega učiniše, te stabljika izraste prava i jaka. Ta stabljika bi Musa, alejhiselam. Jednog dana pojavi se divni pupoljak, do tada neviđen. I to bi Isa, alejhiselam, sin Merjemin. Iz tog pupoljka izraste posljednja i najljepša nam ruža. I to bi naš Muhammed. Neka je mir na sve njih.